Kao što smo već najavili jedan od problema sa kojima se svakog avgusta pa i septembra čini se još više susrećemo jeste jedan korov, kažu jedan od najjačih alergena ambrozija. Ovih dana koncentracija polana ambrozije je maksimalna. Što zbog, ajde kažemo, i vegetacije i vremena nešto ranije nego obično i prvi signal za to, ajde kažemo, upućen nam je upravo iz hitne pomoći Kasnije smo saznali da i U ambulantama se žale ljudi na, na alergije, na crvenilu u očima, na, na, na zapušen nos, na promjene na koži. U stvari, više o tome zna i čovjek koji se profesionalno bavi dugi niz godin na tim problemom, koji pomaže ljudima, doktor Saša Jovanović iz Zavoda za plusne bolesti tuberkulozu i tuberkulozu iz ATD-a. Dobro jutro i dobrodošli, gospodin Jovanović. Dobro jutro vama i svim vašim gledacima. Da li kod vas ljudi kucaju sa tim promenama kucaju, i kažu kucaju, pomažite, molim tako vas? Tako je, kucaju svakodnevno, sve je više takvih pacijenata. Ono što smo primetili mi iz zavoda koji se bavimo ovim problemom, to je da, da su svake godine te alergije sve ozbiljnije, sve teže i sve izraženije. Hmm. Lepo ste rekli na, u, u ovom uvodnom, u uvodnom delu, samo ću istaći jedan malo veći značaj, veću dimenziju tog problema. Alergije su sve prisutnije svake godine, sve veći broj pacijenata i naročito sve više, sve više djece nekoliko je razloga. razloga. Problem jeste globalni, ali se i ovdje kod nas dešava na lokalnom nivou. Globalni, na lokalnom tako nivou. Je, globalni je problem, a primetili smo i sada da imamo sve više vrelih leta, evo sad ovaj tropski talas nazvan Lucifera, boga mi stvarno je bio, stvarno je bio pravi, pravi Lucifer, vidi se da, da sve duže traje taj, taj period I, i, i toplog vremena, veoma visokih temperatura, sve je posljedica globalnog otopljavanja. Ono što je jedna od reperkusija jeste povećana koncentracija ugljen dioksida, koji je, a to su veći istraživački centri i ljudi i centri istraživači koji se ozbiljno bave time, ustanovili su da je ta povećana koncentracija ugljen dioksida utiče naročito u gradskim, u urbanim sredinama na pojačani razvoj i rast korova. Konkretno korov ambrozije, je u odnosu na period od pre 10 ili 15 godina je sad po rastu 4 ili 5 puta veći, sama biljka je 4 ili 5 puta veća nego što je bila pre 10 ili 15 godina. Znači, hoću da istaknem ovom prilikom da problem jeste, jeste ozbiljan. Jeste ozbiljan u, u, u celom svetu, ali ono što se dešava kod nas činjenica je da ima sve veći broj obolek, da sve više ljudi reaguje. Znači, povećana koncentracija ugljen dioksida, veća produkcija polena. Verujte mi da jedna, jedna biljka, jedna stabljika ambrozije može da 8 milijardi zrna polena da izbaci u vazduh. A znate koliko je dovoljno da osoba koja ima smetnje da reaguje? Od 8 do 20 zrna. A Od jedna 20... biljka izbaci 8, do 8 milijardi zrna. još onaj podatak, ja sam spremajući se za ovaj intervju, ovaj... Došlo do podatka da zrno polena može da putuje i 100 kilometara kroz vazduh. I sada je upaljen i crveni alarm. Jeste. Evo, već sada u, u Srbiji, Pe, imamo tu neke gradove i niš je također niš. grad sa Jeste. velikom koncentra Jeste. maksimalnom koncentracijom polena. Evo, Jeste. Zvezdara, Beograd, Pančevo, Sombor, Sremska, Mitrovica, Vrbas, Požarevac. Tu je crveni Jeste. alarm po pitanju ambrozije. Jeste. Ali gledo se podatke koje inače se svakodnevno izbacuju na, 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 na sajtu. Ta meranja polena, da, da. do skoro nismo ni znali da to postoji također koncentracija Polena u nišu, crvena, crveni prvugovnik, od petka do sada. Tako je, sa tendencijom porasta. Sa tendencijom da, tako, porasta. Tako, onaj crveni trougao na kraju one tabele znači da je tendencija porasta. Ta tendencija porasta će biti praktično do kraja septembra. Imali smo jedan miran period zbog onih visokih temperatura koje je usporilo rasti razvoj biljaka. Međutim, sa padom temperature, sa pojavom i ovih vetrova, stvoreni su praktično svi preduslovi za pojačanu produkciju polena, ambrozije i naročito vetar je uticao na nje njeno širenje. To upravo pričam zbog toga, zbog nekih mera prevencije koje bi sve osobe koje imaju smetnje, koje znaju da pate od alergije ili oni koji koji su sad interesantniji u ovom periodu, a to su zbog toga što osobe kod kojih je već postavljena diagnoza, oni dobro znaju i prepoznaju svoju bolest. Ali oni koji nikad do sad nisu imali smetnje... A Evo imamo prvi, jedan tip... kratak film ovaj, u kojem će, dok da, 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 vi budete, tako tako go, gospodin Jovanović, upričali ne, sa nekim pojašnjenjima i tako. To je kako prepoznati Ambroziju, e, kako evo. se boriti protiv nje, vrlo teško, vrlo teško, budući da je to jedna od najotpornijih biljaka. Ako u životinjskom svetu, kažemo su buba švabe, recimo, najotporniji, da je preživjela nuklearni napad, sigurno da. Ambrozija je jedna od naj, najotpornijih Ovaj korovskih biljaka. Korovskih biljaka, tako je. Obično raste na periferiji grada. Juče mi je, na primjer, bila pacijentkinja koja se žalila na period na prostor Gabrovac, Gabrovačke reke. Znači, periferija grada, sve one zapuštene travnate površine. Lako se prepoznaje po onom, da tako kažem, areckavom listu, ravno, onako prava, duga stabljika sa reckavim listovima i sa puno onih zrna prema, prema evo vidimo i ovdje, znači kako izgleda. Verujte mi, od jedne do 8 milijardi zrna polena ambrozije ispusti Evo jednu samostavnika. E, Evo upravo, pokazujemo sliku da vi je, e, je Tako je. Tako Kako je. možemo Kako možemo da se borimo protiv Ambrozija? Ajde prvo fizičkim uklanjanjem, da ili ne? Samo fizičkim uklanjanjem i čupanjem. Znači nikako uh, onim košenjem, sečenjem, isključivo, isključivo čupanjem. Ono što je veoma bitno, da bi morala da se pokrene jedna, da tako kažem, šira akcija. U kom smislu? Šira akcija angažovanja, bilo volontera, ali osoba koji nemaju smetnje, u saradnji sa preduzećem gradskim i javnim zelenilom koje uh, se bave time, kako bismo pokrenuli jednu akciju čišćenja uređenja, znači tih prigradskih verovatno, na primjer, ljudi iz tih delova nasilja i ovo, da se malo više uključimo na uklanjanju tih biljaka. I još jedna stvar koja je vrlo bitna, Pomenuo sam na početku, upravo, a govorit ćemo kasnije i o simptomima i o terapiji, o svim tim stvarima, ali uh, ono što je, što je vezano gdje bi mogla eto, i ta društvena zajednica, grad, uprava za zaštitu životne sredine, da se svi uključimo malo, uh, u ovom trenutku jeste polen korova, ali verujte mi, polen drveća je veoma aktivan, bio je prošle godine, ove godine nešto manje, ali uh, možemo da utičemo na to da svi veći gradski parkovi, gradski drvoredi, znači gdje postoje breze, gdje postoje uh, platani drveća koja uh, produkuju veli velike koncentracije polena, da ukoliko ta, to drveće, te biljke trebaju da budu zamenjene, da se menjaju biljkama koje stvaraju manje koncentracije polena. To su pre svega četinari, ima i raznih lepih vrsta i drveće, i ovo, koje ne produkuju ili vrlo malo produkuju polen, koji je opasan za ovo. Kažem, problem je veoma značajan, veoma veliki, jer se alergije sad mnogo više javljaju i u svetu i kod nas, u gradskim sredinama, u urbanim sredinama i naročito su podložna deca. E sad, Imali smo takvu akciju, gospodin Jovanović, pred deseta godina, mislim, na Ministarstvo zaštite živote tako. sredine. Pa znam da je uprava tada za poljoprivredu ovde sprovodila. Pa je bila akcija Jeste. uklanjanja Ambrozije, telefon i kontakt. Prepostavljam da je to bilo skupo i sada zbog manjka para ovih godina. Mada, stoji na, na sajtu Ministarstva zdravlja da, da i dalje prijaviti, ukoliko primetite, ali nema te kampanje kakve je bila ranih godina. Zašto Ambrozije, sad niste biolog ili čovjek koji se bavi botanikom, ali ambrozije nema u planinskim predelima, nego traži svoje mjesto u gradu, gdje su ljudi. Kažem, opet postoji nekoliko, nekoliko razloga zbog svega toga. Prvo, prvi i osnovni razlog jeste povećana produkcija ugnje dioksida pre svega u A gradskim, u gradskim to, sredinama. Znači... Još, jedan, još jedan deo problema koji je aktuelan ovih dana i o tome sam govorio i praktično u svakoj, u svakoj prilici, To je, uh, u, vidjeli ste da postoji jedna tendencija u zemljama Evropske unije, pre svega u Nemačkoj, u uklanjenju dizela automobila iz svih većih gradova. Upravo, to, upravo, zbog, nije, tako, upravo zbog povećane produkcije ugljen dioksida i zbog tog štetnog efekta sagorevanja dizel motora odnosno dizel čestica na disajne puteve. To jeste taj zdravstveni aspekt tog problema. Ja se plašim da će, bar prema nekim najavama iz medija, da će oko 300.000 dizela automobila biti uvezeno, izveženo iz Nemačke, ali uvezeno, verovatno, u Srbiju, Bugarsku Rumuniju, tako da ćemo imati i u budućnosti, ukoliko se ne bude ta regulativa malo poštila, imati veliki, veliki problem. Znači, gradske sredine su trenutno pod većim rizikom za oboljevanje, naročito to deca. To je najosjetljivija populacija. Da, juče smo čitali vest da nas uskoro očekuju jeftini automobili, na, upravo jedan od razloga je to uklanjenje to, to neće biti automobila. Da. Dakle, objasnili smo zašto broz je više ima na periferiji, u gradu, nego u planinskim tako, zemljama tako. i na, nekim, tako, tako. na nekom poljoprivrednom zemlještu. Neverovatno, kažemo, jedan od najotpornijih biljaka objasnili ste nam i zašto se tako brzo širi i zašto je teško iskoreniti. A zašto je, zašto je to tako jak alergen? Tom, to meni nije jasna. Uh, alergija je jaka zbog same specifičnosti, kažu da se, oprostite, ja, čak sam čitao da se mroziji u farmakologiji koristi za spravljanje nekih lekova. Tako tako. Znači, ima koristi se, neke koristi tako, od nje. Ima ima svakako koristi. Problem je uh, pre svega u jednom uh, nepravilnom prepoznavanju i, i jednom uh, da tako kažem, pogrešno usmerenom, pogrešnom reagovanju imunološkog sistema. Osobe koje nemaju, nemaju problem, mogu da budu u polju ambrozije, neće imati nikakve smetnje. Međutim, osobe, mi ih obično u medicini zovemo atopičari, to je ta atopijska konstitucija, obično osobe svetlije puti, svetlije kose, svetlije kože, su osobe koje su sklonije alergijama. A ta sklonost ka alergijama se prenosi i, i, i nasledno, znači generacijama, se genetskim putem, znači prenosi se i to su osobe koje uh, u kontaktu i sa vrlo malom količinom tog tih zrna odnosno polena ambrozije reaguju veoma burno zašto zato što organizam prepoznaje tu ambroziju kao nešto opasno kao nešto strano i uh, angažuje praktično prekomernu upotrebu sile, da tako kažem, prekomernu silu na uklanjanju i praktično uništenju tih zrna ambrozije. To se dešava na sluzokoži koži disajnih puteva, sluzu koži očiju, sluzokoži koži nosa, pa se onda javlja crvenilo, suzenje očiju. Praktično pokreće se jedna borba na tom, na tom nivou te, te sluzu kože gdje nakon toga ostaje bojno polje. Šta to znači preneseno? Mislim, ovo je ovako o, onaj opis šta se, šta se dešava tu, ali To znači da dolazi do oštećenja sluzokože, da li očiju, nosa, grla, disenih puteva, do e, pojačanog otoka sluznice, sve to dovodi ili do pojačane sekrecije iz nosa ili do otežanog disanja. Čak i do otežanog disanja u smislu alergijske astme ili gušenja. Zbog toga upravo što se organizam bori, to je jedan dobar odbranbeni refleks, da sve ono što mu smeta da pusti Da, da pusti praktično da dođe do pluća. Ako mu smeta polen ambrozije, on će zatvoriti, zatvoriti disajne puteve, smanjiti protok vazduha. Ali to će pa sa druge strane dovesti do otežanog disanja i gušenja. A, znači, to je to. Organizam se bori i sprečava da, da, kad da, kažemo, otežano ono dišemo. Smeta, tako je. Organizam da ono je dao naredbu, zatvori vazduh tako što tako manje da... Tako da... je, tako je. Tako Zanimljivo. Je. A, naravno da će biti uključenja i naravno da će biti pitanja, ali samo da zaokružimo u priču još ne. o simptomima i o terapiji, a posle toga primićemo. Čućemo ono, dva, tri, nekoliko pitanja od vas. 415 spremite se, ukoliko želite nešto pitate, za otprilike 7-8 minuta moćete pitati gospodin Jovanovića. Delo smo pomenuli te simptome. Kažemo, ogroman broj ko, ljudi, posebno dece koje su I Iz godinu u godinu sve veći broj ljudi. Dakle. Pomenuli ste promene na očima, to smo malo prije videli. Jasne. Oči nekako dakle. prve reaguju da je sluzo koža usne. To je prva sluzo koža koja dođe u kontakt. Uh -huh. Tako je onda vrlo lako da primetite u pitanju alergija. Međutim, znači... primetio dakle. mi neko crvenilo na koži. Ja sam ono primetio pre par dana neku alergiju i nisam znao o čemu je reč. Nisam pio tablete, izgubilo se to posle dva, tri dana, neko crvenilo neka promena na koži. Pretpostavljam da, da... To nije, nije, osnovna, nije osnovna karakteristika tih inhalacijalnih znači... alergija da se javljaju i promjene. Mogu da se jave, ali nešto ređe. Ono što je, koji, osnovni simptomi su pre svega da reaguju oči. Vidjeli smo malo pred crvenilo očiju, suzenja očiju, kijanje u napadima, u serijama ili zapušenost ili bistra sekrecija iz nosa, suvi kašalj čak do javljanja alergijske astme, odnosno otežanog disanja i gušenja. Hmm, što zna da inter... uništi kvalitet veće... života. Tako, je, svakako, svakako. Čim su veće koncentracije polena u vazduhu, čak i osobe koje nikad nisu imale smetnje mogu da osete otežano disanje ili gušenje. Imali smo prošle godine takvu situaciju kada je bio polen breze u pitanju. 30 puta veće koncentracije su bile, na primjer, dozvoljena koncentracija je 30 zrna u metru kubnom vazduha, bilo je 900, od 800 do 900. Znači, čak i 30 puta veće koncentracije u tako Prisustvo e, boravak u spoljašnjoj sredini, u prirodi, e, u kontaktu sa velikom koncentracijom alergena će, pored toga što će se javiti vrlo brzo crvenilo suzenje, očiju kijanje, doći i do kašlja i otežanog disanja gušenja. Takve reakcije nekad idu vrlo, vrlo brzo. Kažem opet, kod osoba koje znaju, kod kojih je postavljena dijagnoza alergijskog rinitisa, alergijskog rinokonjuktevitisa, alergijske astme, već mogu da prepoznaju svoje simptome i oni tačno znaju kad moraju da krenu ako slušaju savjete lekara sa preventivnom terapijom. To znači mesec dana pred sezonu cvetanja polena. Ukoliko je to bio polen korova, znači već je trebalo sredinom jula meseca krenuti sa tom terapijom. Antihistaminik, lekovi protiv alergije, sprej za nos, ima raznih kapi za oči i ovo ta terapija je preventivna, služi da Osoba koja ima smetnje, da što bolje e, prođe taj period da prebrodi praktično sa minimalnim smetnjama. Opasno je to što osobe koje nikad nisu imale alergijske reakcije, ali imaju tu sklonost da tako reaguju alergijski, imaju onu atopijsku konstituciju, dođu u kontakt sa velikom koncentracijom alergena i onda ta reakcija ide vrlo brzo, oni ne znaju šta je. Da li je alergija? Jeste nije. Da li je neka prehlada? Ukoliko nema temperature, a imaju e, pacijenti, gledoci, sve ove simptome, a temperature nema. To ide u pravcu alergije. Te gobe traju duže od sedam dana. Kod prehlade obično neka temperaturica, kašalj, iskašljavanje bolu u grlu do sedam dana i to virusna infekcija i to prođe malte ne samo od sebe. Ali ove tegobe gobe traju dok god ste u kontaktu sa alergenima. Dok god je ovaj alergen aktivan, a bit će aktivan u konkretnom slučaju ambrozija celog mjeseca. Znači, ceo september je period kada će ambrozija biti aktivna. Pogodovat će tome temperatura je od 23-4-5 stepena, periodi vetrovitog vremena koji mogu, znači, rekli ste, do 100 km da nose, znači, taj... Tako da problem nije lokalni, nije problem naš gradski problem je i u Leskovcu, i u Vranju, i u, i u Zaječaru. U čitovoj Srbiji. Ja, u čitovoj pa Srbije, kako, kako ovom... se, doktor Jovanoviću, Ovaj, zaštititi od te, te ambrozije. Kažete, blagovremenom primjenom terapije, ukoliko znamo da, da bolujemo od tog alergijskog rinitisa. Ili rinitisa, ili čak i alergijske astme. I ovo terapije je od... Kad je koncentracija tog, znate iz iskustva, najmanja? Kada lutiramo kuću? Ne, to mora mera, se kreći, mora neki živo tako. da živimo. To Šta to to su, da radimo? To su mere prevencije, to su nek, nek, neke opšte mere nema potpune, nema potpune zaštite, ali ono što je do nas da mi uradimo koliko god možemo da se zaštitimo. Pre svega izbjegavati znači osobe koje znaju da imaju smetnje, koje su sklone alergijama, koje imaju postavljenu diagnozu tog alergijskog rinitisa, alergijske astme, izbjegavati boravak u prirodi u prepodnevnim satima. Znači, u prepodnevnim satima je najveća koncentracija najveća. alergena. Najmanja koncentracija alergena je posle kiše. Zbog toga što, znači, posle kad je vlažno vreme, kad je kiša i ovo, taj polen od, od teža, praktično zbog vlage, bude opran, spran kišom, pada na, na, na pod, na, na asfalt, na tlo, tako da je u vazduhu najmanja koncentracija. Znači, šetnju obavezno posle kiše. Osobe koje imaju smetnje. Sad mi je jasno, smetnje. gospodin Jovanović, zašto je vazduh najlepši, najmirete, kaže, tako, posle tako, kiše tako, tako, nevjerovatno jeste, lepo miriše. Jeste, zbog toga što to je sva to, prašina znači... i polini. Polini se vode kao prirodni zagađivači vazduha. Za razliku od nekih drugih veštačkih, industrijskih mm -hmm. zagađivača, polini se isto vode kao zagađivači vazduha, ali kao prirodni. Znači, kiša spere praktično svu onu prašinu, sve one čestice i olova, sagorevanja različitih motora i polen praktično spere iz vazduha, obori na, na, na pod, na tlo i onda je praktično vazduh najčistiji. Tu ima još nekoliko mera zaštite. Izbjegavati sušenje veša, na, znači prepodne kad je toplo i vetrovito vreme. Na to se ne obraća pažnja, ali se na terasi, ali se taj polen noše nošen vetrom, zalepi na veš, nakon toga se onako osušeni veš obuče i onda krenu polako da se javljaju smetnje. Ukoliko već osoba mora da boravi u prirodi, naročito po povratku sa, da li je to izlet ili, ili šta god, ili neki rad, po povratku kući od odeća koju je nosila tog dana, obavezno na pranje, obavezno tuširanje, obavezno pranje kose zbog toga što se tome ne, ne prida tolika pažnja, ali se a, polen koji se zadržao na kosi se u toku spavanja prenese na jastuk, onda se udiše i ujutru već kreću, kreću smetnje. A ukoliko korisnih saveta, ajmo još jednom, otvaramo telefone, 450703, možemo da čujemo neko vaše pitanje, koliko samo korisnih saveta od gospodina Jovanovića, onako životnik, to je zapravo ono što i želimo svakog jutra. Ok, prepisat će nama doktor od Eriusa do Pressinga, fl Florindana dosta, ili to, ima dosta, ima dosta, dosta luta, tih da ne reklamiramo da, nikog. Da, da, da. Imamo jedno pitanje koje je stiklo koliko su tu ovaj štetni i korisni za organizam i na to će da odgovorimo i još jedno da rezimiramo. Dakle, šta mi možemo da, da učinimo? Da luftiramo sada, u trenutku kada je koncentracija pola na maksimalno, da luftiramo kuću u popodnevnim večernjim satima. Nikako ujutru. I posle kiše. Tako I posle kiše. Tako Dalje, da ukoliko begavam boravak pre podnji, tokom dana, ako je moguće, ako nemamo nikakvog umoranja, prirodi. Šetnja popodne i u Da, posle boravku u prirodi, obavezno, bez obzira, prljavo, neprljano, znojili se, ne znojili se, da garderobu Sve stavimo na pranje. Tuširanje, da bismo sprali polen sa kose tako i tako sa tela, da ne bi ostavio na jastu, kudisali i izazivali tu reakciju. Tako to je to. Tako e sad, da li su ovi lekovi Što kažemo, što mi uzimamo nekad, jednom, dva, tri puta godišnje, kada imamo neke promjene na koži, to, to prolazi, to je činjenica. Popiješ no. kroz dva sata, rešen problem. Sam. Koliko su oni opasni za organizam? Jesu opasni, nisu. Koliko često se uzimaju, u kom vremenskom intervalu, da li je dovoljna jedna tableta ili je potrebno neki kontinuitet od jedne kutije, tamo ima 10 tableta, odlično kod svih. Ili 20, da. Ili 20, da. 20 da, šta i kako? Antihistaminici, to je u principu jedna velika grupa lekova, pomenuli ste neke, ima ih, ima ih dosta. Na tržištu svi uglavnom imaju isti ili sličan mehanizam delovanja, a to je da na određenom nivou praktično blokiraju oslobađanje tog histamina koji je glavni pokretač svih hmm. alergijskih reakcija. Sada imamo drugu generaciju antihistaminika, namjerno kažem drugu zbog toga što je ona prethodna Prethodna prva, ukoliko se neko seća, to je bilo još pre desetak, petnaest godina, već ih više i nema u ovom. To je bio neki bronal, e, pa onda astemisan i ovo. A I na njima je misan, uvek stajalo, tako je, već zaboravljeni, zaboravljeni lek. I astemisan, šta je sa tim lekom? To je bila ta je prošlost, prva, prva gdje to je prošlost, zbog toga što su izazivali pospanost. Mnogi su uh, osobe koje su imale smetnje sa spavanjem, uzimale antihistaminike, nisu imale nikakve alergijske smetnje, upravo da bi mogle da spavaju. <laughs> pa ja znam kad... koristile su taj neželjeni efekat leka da bi mogle da spavaju. Znaci, e, izazivao je pospanost zanima... i bilo je otežano upravljanje. To mu je bila jedna glavni da tako kažem neželjeni efekat. Upravo delujući isti mehanizmom koji je sprečavao reakcije, on je dovodio do nekih drugih neželjenih efekata na nivou centralnog nervnog sistema. Pospanost, sanjivost, usporenost, manje energije, manje snage. To je dovodilo do praktično i do ograničene upotrebe motornih vozila, Upravo, nisu to sam smeli tjela. da voze. To je... kad, kad burne reakcije kada su reagovali, ja ne znam je li to sino ili neki drugi da, da, lek, ovo su kaže, ne moraš da voziš u narednih nekoliko sati. Da, tako, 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 Zašto? Pa kaže, da, to, jest, tako. Jest, jest. E, to je bio problem, praktično neželjena efekt, efekti tih te prve generacije antihistaminika. Međutim, ovi koji se sad koriste praktično ne izazivaju pospanost, nema nikakvih smetni može normalno da se upravlja motornim vozilom. Evo, znači, ako uopšte može da se kaže da je neki lek bezbedan, uvek treba biti obazriv, ali ova sad generacija antihistaminika jeste bezbedna. Hoću da kažem da ima mnogo više koristi nego što ima tih pratićih neželjenih, neželjenih efekata. Uh, ono što je uh, još značajno kod antihistaminika, to je koliko ih dugo upotrebljavati. Da. Ukoliko je preventivna terapija, znači ima kutija i od 10 uh, tableta u pakovanju ili 20 tableta u pakovanju, neko je pravilo da je uh, kod prevencije pred sezonu cvetanja polena i ovo znači minimum jedno 20 dana bi morali da se piju antihistaminici, mm. upravo da bi, da bi organizam bio pripremljen na taj period kada se budu javile smetnje. Uz zajedno sa njim se koriste i kortikosteroidni sprejevi za nos ili isto ima tih antihistaminika u obliku sprejeva za nos, pa čak ima i antihistaminika u obliku kapi za nosi, za, za oči, pardon, u obliku kapi za oči. Tako da, nezavisno od toga kakve se smetnje budu javile, koji je organ trenutno ugrožen, da li su to oči, nos, ne znam, suvi kašalj, alergijska astma, kod alergijske astme pak mora dodati i nešto vezano za disanje, da li je to neki sprej, neka da li kažem, pumpica, inhaler i sad ono što služi za olakšanje disanja, i nešto što bi preveniralo da dođe do, da dođe do gušenja. Postoji one to, to, agresivne terapije koje su kaže sa dexazonom, sa, sa... To je baš ako, ako su značajne, ako sa deksazonom, sa sinopenom i ovo, ako su da, da, da. vrlo značajne, čak i ugrožavajuće te alergijske reakcije. Nešto ih ređe ima, ali one su obično posle uvede insekata su vrlo... Znači, da li je to stršljen ili, ili nešto što je uh -huh. tako. E, a što se tiče ovih uh, re, alergijskih reakcija, uglavnom uspevamo na ovaj način. Da ih, da ih rešimo. Je jedno zanimljivo pitanje koje je stiglo, šta ako ne želimo da pijemo lekove, kaže naš gledalac, to bude, traje mes dana i prođe, da li možda našteti organizmu? Ono suze oči, kijamo, kaj je moj, to je alergija, prođe da traje polen, A, Zašto bismo sve to trpili kada imamo mogućnosti da sprečimo? Može to da bude opasno? Pita, je, Mirko. U, u, pazite, u smislu u, u, tog alergijskog... Ono, šest dana, dana imao temperaturu, pio leko ili ne pio leko Ako, je proćiće. Kod alergija, dobro, šta možemo da kažem? Kod alergije, ne. Dok god traje, ukoliko je neko alergičan, znači da postoji ta monokomponentna alergija. Evo, na primjer, hipotetički. Osoba koja je alergična isključivo na polen ambrozije. Dok god su povišene koncentracije tog polena ambrozije imat će smetnje. Ako je neko alergičan na polen lipe, dok god traje taj period cvetanja lipe, dok ona produkuje polen u vazduh, imat će smetnje. I pogoršavat će se stanje. I pogoršavat će se stanje. Ukoliko ništa preduzmemo, pogoršava se. Pazite, ono što se, samo malo pre ste pomenuli ili gledalac kaže, e, po samo kijam i baš me briga. E, to je to. E, uopšte nije, tako priča, je znatno ozbiljnija zbog toga što ista sluzokoža, ono što se stalno kaže, jedan disajni put je i nos, i pluća. A, celokupna praktično ta inflamatorna reakcija, te inflamatorne ćelije, taj proces koji je započet u nosu ili u očima, iz oči, zato se zajedno i kaže rinokonjuktivitis, i reaguju oči, reaguje nos. Reaguje nos, reaguje grlo, reagovat će iste sluzo koža po toj vertikali, reagovat će diseni putevi. Šta to znači? To znači da će možda par dana, dva, tri, četiri, ići samo a, oči i nos, kijanje i ovo, ali će polako sići. i kaže, pluća. će suvi, suvi kašle do otežanog disanja, do gušenja. Znači u opštenije nešto nije naivno. što neko nije naiavno Znači, ne veš i znači, ono pravili, šta? izborit će se organizam. Ne, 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 na ovaj način ne. Ukoliko organizam reaguje alergijski, on ne može sam da se izbori. Ono što smo primetili to je da godinama, polako da je reakcija najburnija kod dece u, u periodu adolescencije, puberteta, da polako sa godinama, kako i stari imunološki sistem, on ne reaguje više tako burno. Da te alergijske reakcije više nisu tako burno. Ali pustiti dete od 5, 6, 7, 8 godina ili 14, 15 godina u pubertetu da se samo izbori sa tim, ja taj rizik ne bi smio niti za svoje dete, niti bilo kom svom pacijentu, malo mi ovo da preporučim tako nešto. E, skoro sam pročito sad, možda je druga oblast, kažete što stariji čovek sve, sve slabije se, reaguje. reaguje tako Čak manje. sam čito da karijes stariji ljude mnogo, mnogo ređe napada nego recimo tinejdžere i sve da, to. I da ljudi u nekim zrelim je. godinama manje pata od karijesa i mnogo je. manje, da su struko manje verovatnoće. Nedavno naj pričali smo nekom u ne u prethodnoj u nekoj prethodnoj misiji smo pričali o o karcinomima pluća, o onoj kubanskoj vakcini, sećate se? Da. I ovo i ta sam isto pomenuo i ovo da ukoliko se i i bilo koji karcinom javi u starijem životnom dobu, on mnogo sporije, mnogo sporije napreduje zbog toga što je taj e, reprodukcija svih ćelija u organizmu, pa i ćelija karcinoma je mnogo sporija nego ukoliko se nažalost javi u mlađem, tad mnogo brže mnogo brže napreduje. E Nažalost, je. ali je tako. Znači, upravo starenjem organizma i taj imunološki sistem više ne reaguje tako burno. Zato i te alergijske reakcije nisu tako burne. Polako se smanjuju. Slušam vas, gospodine Jovanoviću, pa ono, sistematski rešiti problem teško da možemo u neko dogledno vreme, dok je čovečanstvo izgleda uvek on se boriti sa, sa tim prirodnim zagrađivačem vazduha polna, bez polena, Ne bi bilo ni biljnog I, i, sveta. To je I to je tačno. Da. E, a, ostaje ono da se pridržavamo tih saveta i u gradskim sredinama da sprovodimo te, te akcije. Zato država moraće jednog dana da nađe malo više para, da se organizuje. Malo više para, ali da se te pare racionalno troše. Mislim, sad, ajde, da ne poćemo na neka vremena, ali... E, jednostavno, ako krećemo u jednu borbu, ajmo da usmerimo snage da, da angažujemo neke ljude, a ne da ovaj, pravimo flyere i reklamne spotore i 70% para potrošimo na reklamnu kampanju, a 10-20% para na, na, na terenu. Što se, nažalost, vrlo često činilo u nekim kampanjama. Dakle, čupanje ko, o, ambrozije i u gradu, planska zamena, jel da? To je proces drveće. O, tako je, to je proces, ali bi trebalo o, o, o tome da se razmišlja u narednom periodu. Naročito i u skladu sa, sa ovim novim preporukama, pregovorima sa Evropskom unijom, Evropskom komisijom, ono što nas tek čeka, to je zaštita životne sredine. A tu dosta kaskamo, dosta Boga mi dosta. Eh. I, ali su u krajnjem, sve to ima svoje reperkusije na zdravlje, na zdravlje građana. Mislim smo da se to globalno otopljenje, tamo ne znam, ono što se lome, one sante, na, to I ovo da se to nas ne tiče, ali verujte mi, a, svako peto dete na teritoriji grada grada Niša ima neku alergijsku smetnju. To uopšte Ma nije malo. Bilo koju vrstu alergijske smetnje. Da li su to alergijski dermatitisi, ekcemi na koži, smetnje sa očima, nosem ili, ili disanjem. Znači svako peto dete i teritoriji Srbije, ali i grada Niša, ima neku vrstu alergijske smetnje. I što je najgore, taj trend je rastući. U porastu, iz godine u godinu. Tako da morat ćemo zbiljnije se. Bavimo i svojom životnom sredinom, a i zdravljem i deci i Samo da vidimo da li ćemo jedno pitanje uživo da čujemo ili ne. Ne, nešto kasnije. Već smo odgovorili delom da. na to pitanje. Gospodin Ivanović, ja vam se zahvaljujem. Hvala vam. Ovaj, na, na, na gostovanju i na razgovoru. Mi ćemo o priču da nastavimo svakako u, u budući. Samo da vidimo da li, da li ćemo mailom ili ćemo uživo još jedno pitanje. Vrlo, e, eh, kasnije. Mi ćemo mi u kontaktu, trudit ćemo se da što više informacije ovako pružimo i može i ovako, slobodno možete vam kolegi postavite pitanje, o meni to prenosi čas u času i onako u kontinuitetu odgovaramo. Dakle, čuli ste savete, ne treba dozvoliti da se organizam sam bori, da se patimo, mučimo, suzimo i kao, neka ja ću bez lekova, jer može da bude, gospodin Ivarniću, velikih posledica da od nosa i očiju se sve to spusti na pluća, a onda kuku Todore, To je jedna stvar Isto i ono, veče posle kiše izbegavamo pranje garderobe bez obzira da li smo se znojili, nismo se znojili, uflekali ne uflekali od lubenice, od jednog drugog, trećeg na pranje, pa ovaj i tuširanje da speremo taj polen pre nego što legnemo spavam. Hvala za ove ovaj divne savete, gospodine Jovanoviću, hvala, hvala što tu slušate kad treba. I što tako narodskim jezikom pričate. Da, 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 to je mislim, jako, pa mislim jako, da je jako jako važno. Da je to vrlo bitno. Da, hvala. E sad smo stigli e, Potrudit ćemo se da stupimo nešto kasnije u kontakti sa Kruševcem i sa Pirotom i da vidimo šta se dešava u Pirotskom kraju, u Beloj Palanci. Znam da su dani preobraženja, sinoć bile neverne bebe, večeras Đorđe David. Interesuje me i šta je u Kruševcu. U Kruševcu se održava u Kaoniku, jedan zanimljiv folklorni festival i ovaj, vidjet ćemo i jedan, jednu reklamnu priču za, za taj događaj za taj folklornik festival koji ima humanitarni karakter, a ponovo stiče bezbednosti u saobraću. I o tome ćemo da razgovaramo, čućemo sa kolegenicom Katarinom Stanković. Očekuju nas i ovaj, nekoliko zanimljivih priča. Očekuju nas i starog groblje. Ajmo to da vidimo nekako pred sam kraj ovog, ovog drugog sata. E, staro se sređuje, mi smo tu, ono, graničimo se starog groblje i ovaj, stalno juče smo čuli i da se vredno, vredno radilo. Hajmo da vidimo priču i te reporterski zapis.